Kragujevac i prestonicu Ruske federacije Moskvu povezuje ista sudbina u Drugom svetskom ratu, jer su u oba grada život izgubili brojni građani. Online konferencija predstavlja uvod u veliki projekat koji realizuju Spomen park Kragujevački oktobar i Muzej odbrane Moskve. Planirano je da se povodom obeležavanja 80 godina od odbrane Moskve i streljanja u Kragujevcu oktobra 1941. godine razmene postavke i prezentacije ovih ustanova kulture u 2021. godini. Prošle godine u organizaciji udruženja, odnosno škole Mira ovde u Kragujevcu, a poput kruziteljstvom grada Kragujevca, potpisan je jedan memorandum, odnosno sporazum o saradnji između kragujevačkih i moskovskih ustanova kulture, i mi danas sa ovom videokonferencijom između Muzeja 21. oktobar i Muzeja odbrane Moskve započinjemo, da kažem, zvanično tu saradnju, a ona će se realizovati naredne godine jednom velikom razmenom izložba i prezentacija naših muzeja u Moskvi, odnosno u Kragujevcu, oktobra naravno naredne godine, budući da je oktobar 1941. počela odbrana Moskve, a desio se takođe i streljanje u Kragujevcu i Šumaricama. Mnogo toga povezuje Srbiju i Rusku federaciju. Dva naroda dele savezništvo u Prvom i Drugom svetskom ratu, sličnu kulturu, pravoslavlje. Raspon tih srpsko-ruskih veza je zaista veoma širok i traje posebno poslednje dva veka, i mi se nadamo da je ovo samo prvi korak ka procesu, dakle, jačanje, širenje tih srpsko-ruskih kulturnih spona, koji u budućnosti može da dovede samo, dakle, do jednih pozitivnih tekovina, odnosno do jačanja tih veze, i to ne samo između Srbije i Rusije, već i drugih, dakle, država u kojima postoje slični memorijali. Saradnja ustanova kulture u Kragujevcu i Moskvi uspostavljena je zahvaljujući Centru za mlade Škola Mira, koji je više od dve decenije organizovao brojne susrete građana Kragujevca i Moskve u oblasti obrazovanja i kulture.